Vanredna akcija davanja krvi u Šidu protekla je bez problema. Odazvalo se 37 davalaca, a prikupljene su 34 jedinice krvi. Inače, dobrovoljni davaoci krvi sa teritorije Šidske opštine redovno se odazivaju na akcije, što je veoma pohvalno, kazala je doktorka Jelena Klašnja. Odziv je onako kako je i najavljeno, znači kao i uvek akcije u Šidu su odlične, tako da evo i ovaj put je tako prošlo. Ja hoću da naglasim da su nam potrebni svi davaoci, svi krvnih grupa, sa eto možda nekim većim naglaskom na nultu krvnu grupu. Nulta pozitivna, nulta negativna, sve jedno, ali kažem uvek su dobrodošli davaoci svih krvnih grupa. Pre pristupanja davanju lice može da konzumira manju količinu hrane, uz to sledi i obavezna kontrola lekara. Isto tako, važno je da se davaoci krvi disciplinovano ponašaju nakon transfuzije. Davaoci nakon vađenja krvi bi trebalo pre svega da se odmore, znači da se ne bave nekim napornim fizičkim aktivnostima, da ne idu na treninge, što više tečnosti, da piju, znači sve u svemu odmor i normalno ponašanje, ništa posebno. Naredna dobrovoljna akcija davanja krvi planirana je za kraj oktobra, o čemu će Crveni krst Šida blagovremeno obavestiti javnost.